Realizacija projekta prekogranične saradnje između Srbije i Mađarske započeta je prvim seminarom gde su građani i roditelji bili upoznati sa ciljem i idejom ovog projekta. U pitanju je projekat fizičkog vaspitanja i zdrave ishrane pod nazivom Popaj, čiji je glavni nosilac Naučni institut za prehrambene tehnologije u Novom Sadu, zatim Univerzitet Gal Ferenc iz Segedina kao prvi korisnik i opština Novi Kneževac kao drugi. Ukupan budžet projekta iznosi 197.787 eura, od čega Evropska unija finansira iznos od 168.969 eura, dok ostatak sredstava finansiraju korisnici projekta. Projekat je započeo 1. novembra 2020. godine i trajeće do 30. aprila 2022. godine. Pre svega u ime vodećeg partnera ovog projekta Naučnog instituta za prehrambene tehnologije, meni je izuzetno drago da pre svega se toliko roditelja odazvalo današnjem seminaru. Ovaj prvi sastanak, kako ste rekli, je bio namenjen prvenstveno njima, da njih upoznamo sa sadržajem projekta, sa nekim planiranim aktivnostima, kako bi onda kasnije oni svoju decu znali da upute na nas i da znaju pre svega šta to mi planiramo da sa njima radimo. A šta planiramo sa njima da radimo jeste pre svega da im podignemo svest i znanje o važnosti pravilne ishrane, da ih upoznamo sa osnovnim principima kroz interaktivne radionice. Naši partneri iz Mađarske sa Univerziteta Gal Ferenc će im pokazati i prikazati različite vrste sportova, tako da će deca na kraju ovog projekta steći svest o tome koja eventualno fizička aktivnost je najbolja za njih, koja im najbolje odgovara, a ujedno će znati koju hranu da koriste u koje vreme i u situacijama kada se nalaze, kada se nađu u pekari, kada se nađu u nekoj u restoranu brze hrane, šta da naruče, šta je najbolje i u osnovom da možda i obradimo one čuvene teme o slatkišima i tako nekim zabludama koje eventualno njih muče. Trudit ćemo se da to bude atraktivno, trudit ćemo da to bude prilagođen ovom uzrastu i naravno želimo da se deca druže, da se deca bolje upoznaju i odavde deca da odu iz Vojvodine do Segedina i deca iz Segedina dolaze u Kneževac da bi se razvila ta tolerancija, da bi se deca približavala i naravno nakon toga će biti organizovan jedan sajam, Popaj sajam se zove, gde ćemo imati puno kvalitetnih aktivnosti, kvalitetnog sadržaja vezano za sport i za ishranu. Lokalna samouprava će sigurno dobiti jedan novi zanimljiv turistički, ajde kažem, proizvod ili novi turistički događaj koji će animirati sve naše lokalne ugostitelje i ostale privrednike koji se mogu uključiti tokom realizacije ovog projekta na način da svoje proizvode ponude na festivalu zdrave hrane, odnosno Popaj festivalu koji će se održati krajem leta. Pored ovog festivala i benefita koje će dobiti ova ciljna grupa, a to su deca u tom nekom periodu razvoja, lokalna samouprava očekuje da će nam ovaj projekat pomoći u dodavanju još jedne pozitivne reference u pisanju narednih projekata. Moram da napomenem da je ovo jedan samo u nizu koje realizuje opština Novi Kneževac, da trenutno se realizuje 4 projekta prekogranične saradnje, od toga 3 sa Republikom Mađarskom i 1 sa Rumunijom. Vrednost ta 4 projekta iznosi preko 1.000.000 evra. Nadamo se u budućnosti da ćemo dobiti još mnogo ideja poput ovog projekta i nekih sličnih koji će pomoći razvoju naše lokalne samouprave, naše zajednice i da će Novi Kneževac postati jedno mesto bolje za život i rad. U samoj realizaciji projekta učestvovaće timovi stručnjaka iz Naučnog instituta za prehrambene tehnologije, kao i sa Univerziteta Gal Ferenc, što će dodatno doprineti kvalitetnijoj edukaciji i podizanju svesti o zdravoj ishrani kod mladih. Finansijska sredstva obezbeđena ovim projektom utrošit će se na opremanje sportskih klubova neophodnim rekvizitima i spravama, kao i na opremanje osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj novom i savremenijom opremom za pripremu hrane.
Vodostaj Tise je u opadanju sa tendencijom opadanja naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 317 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 5,8 stepeni Celzijusa. Meteorolozi za sutra najavljuju uglavnom sunčano vreme sa povremenim naoblačenjima i mogućim pljuskovima u večernjim časovima. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 8 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 18 stepeni. Duvaće vetar jačine do 17 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 48%. Intenzitet UV zračenja biće umeren i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Biometeorološke prilike mogu izazvati pojačanje tegoba kod hroničnih bolesnika. Astmatičarima i osobama sa oboljenjima srca savetuje se opreznost. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja, reumatski bolovi i neraspoloženje. Povećana koncentracija se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju.